Dobroveče, uvaženi gledalci. Pratite novosti Srpske radiotelevizije. Na početku da pogledamo vijesti koje su obilježile 10. decembar. Svejači pritisak na Srpski nacionalni savjet i njemu bliske organizacije koje se trude da u okviru institucija države Crne Gore zaštite identitet srpskog naroda kako u nacionalnoj, tako i u kulturnoj, vjerskoj i jezičkoj posebnosti saopštenoj Srpskog nacionalnog savjeta. Doktor Aleksandar Raković ocijenjuje da je nakon obnavljanja državnosti na referendumu 2006. godine Crna Gora izgubila svoj tradicionalni srpski identitet. Milo Đukanović kaže da se u demokratskoj partiji socijalista razgovara o predsjedničkom kandidatu, ali da se još ne zna ko bi to mogao biti. Đukanović vjeruje u lojalnost premijera Duška Markovića. Američki analitičar Janoš Bugajski kaže da je neophodno da vlada Crne Gore i vlade regiona razutkriju partije, firme i medije koje blisko sarađuju sa Kremljom. Slični izjevi iz američkih neformalnih centara moći stizale su i ranije. Komandat Kvoral, general Salvatore Kuoči, kazao je da Kvor u skladu sa mandatom Ujedinjenih nacija obezbeđuje sigurnost za sve, a da kosovske bezbjedonosne snage nije su oružane snage. U udruženju s Srba Kosova i Metohije smatraju da je napad na Arno Agujona, atak na mukotrpno stvaranje uslova za obstanak Srba na Kosmetu. Izrael ne mijenja svoju poziciju po pitanju nepriznanja nezavisnosti Kosova, rekla ambasadorka Izraela u Srbiji Alona Fischer-Kam. Zbog reakcija Brisela nakon što je Trump priznao Jerusalim za glavni grad Izraela, predsjednik Češke Miloš Zema nazvao Evropsku uniju kukavicom. Već duže vrijeme traju napadi na Srpski nacionalni savjet i njemu bliske organizacije koje se trude da u okviru institucija države Crne Gore zaštite identitet srpskog naroda, kako u nacionalnoj, tako i u kulturnoj, vjerskoj i jezičkoj posebnosti. Najnovija dešavanja to po najbolje pokazuju. Saopšteno je iz Srpskog nacionalnog savjeta. Račun Srpskog nacionalnog savjeta blokiran je potvrđenim falsifikatom navodnog dugovanja od strane pošte Crne Gore, javnog izvršitelja Mladena Pavličića i štamparije oboca Cetinja. Pa bez obzira na nesporni falsifikat, još uvijek se protiv zakonito skidaju sredstva sa računa Srpskog nacionalnog savjeta, što onemogućava njegovo normalno funkcionisanje. Značajna obstrukcija rada Srpskog nacionalnog savjeta proizvedena je i nepotpisivanjem ugovora od strane Fonda za zaštitu i ostvarivanje manjinskih prava za projekat koji je podržan od strane Upravnog odbora ove državne institucije – a navodni razlog za to je donošenje u međuvremenu novog zakona o manjinskim pravima i slobodama, po kome nacionalni savjeti nemaju pravo učestvovanja na konkursima za raspodjelu sredstava. Iako je sva procedura oglašavanja i dodjele sredstava u potpunosti sprovedena po proceduri i odlukama koje su vezane za prethodni zakon o manjinskim pravima i slobodama. Da bi pritisak na Srpski nacionalni savjet bio jači, potrudile su se i organizacije Rekom, Matica Crnogorska i Liberalna partija kao i Dnevnih pobjeda, te portali Analitika i CDM koji imaju neskrivenu ambiciju da Srbi u Crnoj gori slave i obilježavaju one praznike koji su po njihovom ukusu i u kojima se ne pominje srpska kultura, tradicija i istorija. Crnogorski domoljubi ne kritikuju Srpski nacionalni savjet iz razloga, kako oni to kažu, što takvi skupovi ograničavaju proces pomirenja i predstavljaju uvredu za žrtve, već da svojim naručenim javljanjem pod prijetnjom sankcijama prikriju prave organizatore udruženog zločinačkog poduhvata koji su 90. godina radi svojih i navodno globalnih interesa podržali razbijanje jedne uređene države, a kasnije NATO agresijom doprinijeli stvaranju gotovo nepomirljivog odnosa međunarodima bivše zajedničke države. Kako se posljedice nikada ne mogu sanirati bez poznaje pravih uzroka koji su do njih doveli, tako će i narodi bivše zajedničke države prihvatiti međusobno pomirenje onda kada shvate da konflikti i rat u bivšoj Jugoslaviji nije su proizvod bilo kojeg naroda sa ovih prostora, već udruženog zločinačkog poduhvata vjekovnih zavojevača i ugnjetača nemoćnih i malih naroda. Srpski nacionalni savjet u svojim višegodišnjim aktivnostima radio je uvijek na postizanju što je moguće boljih odnosa sa predstavnicima drugih nacionalnih zajednica, ali su mu interesi, položaj i posebnost srpskog naroda u Crnoj Gori bili na prvom mjestu. Stoga primjetbe marionetskih organizacija, medija i političkih partija doživljavamo kao priznanje za uporan i nesebičan rad – kaže se u saopštenju Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore koji potpisuje predsjednik dr. Momčilo Vuksanović. Dr. Aleksandar Raković, viši naučni saradnik na Institutu za noviju istoriju Srbije i urednik sajta Srpska zemlja Crna Gora, ocijenjuje da je nakon obnavljanja državnosti na referendumu 2006. godine Crna Gora izgubila svoj tradicionalni srpski identitet. Problem u stvari crnogorskog identiteta je taj što nema sadržaj kaže Raković u emisiji Živa istina. Raković koji je inače dugogodišnji saradnik Nove srpske demokratije, smatra kako postoji okean dokaza da je srpstvo istorijski identitet crnogoraca i da su svi Petrovići bili Srbi. Za Rakovića je Podgorička skupština bila legalna i legitimna. Ističe da je kralj Nikola zapravo bio najveći zagovornik ujedinjenja Crne Gore i Srbije, samo što je vidio sebe na čelu države. Raković ipak iz onoga što se dešavalo nakon Podgoričke skupštine izlači zaključak da kada opet dođe vrijeme za objedinjavanje Srpstva treba sačuvati državnost Republike Srpske i Crne Gore, a da će taj trenutak doći Raković vjeruje i na osnovu riječi koje mu je kazao akademik Milorad Ekmečić. Svako ocijepljenje Crne Gore biće samo privremeno, kaže on. Lider Demokratske partije socijalista Milo Đukanović saopštio je da se u partiji na čijem je čelu u veliko razgovara o kandidatu za predstojeće predsjedničke izbore. Odluka ko će to biti, kako je rekao, još nije donesena. U slučaju da se kandiduje, možete biti apsolutno sigurni da na to neće imati ama baš nikakav utica i bilo čija sugestija. Savjet ili pritisak dolazio on sa istoka ili sa zapada. U ostalom, nikada i niko ni sa jedne istočne ili zapadne adrese sa mnom nije razgovarao na taj način, poručio je Đukanović. Govoreći o aktuelnoj političkoj situaciji u Crnoj Gori, Đukanović je u intervju za pobjedu rekao da je atmosfera linča i progona koju konstantno postiča opozicija i njoj naklonjeni mediji samo nastavak napora da se u Crnoj Gori preslika model iz oktobra 2016. kreiran od strane ruskih obavještajaca i njihovih plaćenika u Crnoj Gori i Srbiji. Sve to, kako je rekao, nije imalo uticaja na rezultat lokalnih izbora koji smatra Đukanović ne pokazuju značajnija pomjeranja na političkoj sceni Crne Gore. Na suprotnoj strani smo međutim dobili puku pre raspodjelu glasova unutar istog bloka što dokazuje da uprko s nekim spoljnim razlikama čelnike opozicije suštinski povezuje ista ideja, rekao je lider DPS-a. Đukanović kaže i da ga ne bi iznenadilo da opozicija bojkotuje predstojeće predsjedničke izbore jer, kako je rekao, još od novembra 2015. pokušava da silom preuzme vlast. Građanska opozicija danas je dio istog fronta sa DF-om. Dokaze su Budva, Kotor i Hercegnovi. Nema sumnje da su rezultati posljednjih lokalnih izbora građansku opoziciju donekle ipak osvijestili i pokazali joj kolika im je realna politička snaga. Zato i prijete bojkotom predsjedničkih izbora, kazao je Đukanović. Đukanović smatra i da korijeni crnogorskih podjela sežu duboko u prošlosti, navodi da vjeruje u lojalnost premijera Duška Markovića, sa kojim, kako je rekao, sarađuje punih godina od svoje prve vlade u kojoj je aktuelni premijer bio generalni sekretar. Od tada Marković je nikada nije izašao iz najužeg kruga mojih saradnika, kazao je Đukanović komentarišući ocjene opozicije da su ga Amerikanci pustili niz vodu jer se nije sreo s Michaelom Penceom. Đukanović tvrdi da niko ne može da ga pusti niz vodu jer ga, kako je rekao, nikada niko nije ni držao u stanju zavisnosti. Umjesto toga svima sam bio partner u državnim poslovima u kojima su njihovi interesi bili podudarni sa Crnogorskim, rekao je predsjednik Demokratske partije socijalista. Na pitanje zašto je Crnagora ostala bez komentara presude Ratku Mladiću, Đukanović posjeća da je naša zemlja bila prva u regionu koja je u parlamentu usvojila rezoluciju o osudi genocida u Srebrenici. Đukanović je ocijenio kao primitivnu i providnu podvalu. Navode da mu se bivši ministar Pravde Republike Srpske, Mončilo Mandić, zahvalio jer je navodno lično dao gorivo za mladićeve tenkove u Srebrenici. Od koga god i iz bilo kakvog razloga da dolazi, riječ je o niskoj izmišljotini koju odbacujem zgnušanjem, kazao je Đukanović. Da bi se osujetile akcije Moskve u Crnoj Gori i regionu, neophodno je da vlada razotkrije partije, firme, medije i nevladine organizacije koje blisko sarađuju sa Kremljom, poručuje američki analitičar Januš Bugajski. Istraživač Vašingtonskog centra za analizu evropske politike ističe da će se Moskva miješati u sve izbore, a da za Srbiju može da se predvidi isti scenario kao i onaj koji se prošle godine uoči izbora desio u Crnoj Gori. Bugajski objašnjava da strategija stabilizacije regiona mora ići u tri faze. Prva je borba protiv destabilizirajućih akcija Kremlja, izgradnja funkcionalnih država i integracija u Evropsku uniju i NATO. Crnogorska i sve ostale vlade u regionu moraju blisko sarađivati sa Sjedinjenim državama i Evropskom unijom kroz efikasne regionalne strategije u okviru kojih obavještajci moraju sarađivati i dijeliti informacije, zajednički raditi u domenu sajber bezbjednosti, borbi protiv korupcije i kontroli bankovnih računa. Moraju se od strane institucija razotkriti partije, firme, nevladine organizacije i mediji koji blisko sarađuju sa Kremljom, poručuje Bugajski za pobjedu. Srbi na Kosovu i Metohiji su jedini narod u Evropi čija prava se sistematski krše, a porodice kidnapovanih i ubijenih imaju pravo na istinu, poručili su državni funkcioneri iz spomen sobe Udruženja porodica kidnapovanih i ubijenih na Kosovu i Metohiji, gde je obilježen Međunarodni dan ljudskih prava. To je i dan prema riječima ministra odbrane Aleksandra Vulina, kada se obilježava i veliki neuspjeh i sramota međunarodne zajednice na Kosovu i Metohiji, koja kako ističe nije uspjela da uspostavi vladavinu prava za sve, niti povratak svih protjeranih bez obzira koje su nacionalnosti. Ovo je veliki neuspjeh međunarodne zajednice i velika sramota međunarodne zajednice, jer nije održala svoju reč, reč koju je potpisala rezolucijom 1244 međunarodna zajednica je prekinula rat i NATO agresiju tako što je obećala da će se svi proterani vratiti, da će imovinska prava biti poštovana, da će se svi zločini rasvetliti bez obzira nad kime su učinjeni i ko su počinioci. Rat je prekinut tako što je međunarodna zajednica obećala da će srpska muka biti vrednovana kao i bilo čija druga muka i da će srpski da će srpski narod na Kosovo i Metohiji imati prava kao i svaki drugi. Udruženje Srba, Kosova i Metohije izrazilo je ogorčenje zbog kako navodne hajke na francuskog humanitarca Arno Agujona i pokušaja diskriminacije i njega i njegovog humanitarnog rada. Udruženju smatraju da je napad na Agujona atak na mukotrpno stvaranje uslova za opstanak Srba na kosmetu. Srbi sa Kosova i Metohije vide u gujonu velikog prijatelja i dobrotvora koji se bezbroj puta od 2004. godine dokazao dobročinstvima i širenjem istine o srpskom stradanju u pokrajini, navodi se u saopštenju udruženja. Sve se pretvorilo u hajku kako bi mu se onemogućio rad i njegovo širenje istine o kosmetu, navode oni. Udruženje je pozvalo vlasti u Srbiji na Kosovu i Metohiji da zaštite gujona i u svemu mu pruže podršku. Gujon je nedavno izjavio da se medijska hajka protiv njega, koja je započela gostovanjem na jednoj beogradskoj televiziji, nastavlja pretećim porukama albanaca, koje prenose albanski mediji na Kosovu, ali i ekstremista u Srbiji. Komandant Kfora, general Salvatore Kuoči, rekao je da Kfor u skladu sa mandatom Ujedinjenih nacija obezbijeđuje sigurnost za sve, a da kosovske bezbjednostne snage nisu oružane snage i da ako kosovske institucije žele da ih transformišu, to treba da se izvede u skladu sa ustavnim procesom. U pitan da li postoji dugoročan plan o povlačanju Kfora ukoliko dođe do formiranja takozvane vojske Kosova, Kuoči kaže da ne. Ta odluka nije u našim rukama. Ako institucije na Kosovu odluče da preduzmu dalje korake u tom procesu, odnos NATO-a prema Kforu moraće da se preispita. Dakle, ovdje sada ne postoji ni jedna druga misija koja bi osiguravala bezbjednost. Ipak, buduće odluke o našem položaju će donijeti političko tijelo NATO-a, rekao je Kuoči za današnje novosti. Na pitanje Da li se može očekivati aktivnije učešće Kfora u zaštiti srpskih crkava i manastira, on kaže da Kfor već štiti srpske svetinje stalno štitimo dečane i tu smo prva linija odgovora, što znači mi tamo reagujemo sami, ne čekamo na kosovsku policiju i Eulex. Što se tiče ostalih svetinja, njihovo obezbjeđivanje smo prepustili kosovskoj policiji, ali još smo budni, imamo nekoliko patrola, imamo timove za vezu koji razgovaraju sa lokalnim stanovništvom da bi provjerili da li ima problema. U našem je interesu da se ta mjesta zaštite. Kuoči smatra da je veoma važno da se dijalog Beograda i Prištine nastavi i da institucije na Kosovu i vlada Srbije nastave da razgovaraju kako bi se riješila određena pitanja, a Evropska unija želi da se rješenja pronađu. Također, general kaže da je problem islamskog radikalizma prisutan na Kosovu. Ambasadorka Izraela u Srbiji, Alona Fischer-Kam, rekla je da Izrael ne mijenja svoju poziciju po pitanju nepriznavanja nezavisnosti Kosova. Naša pozicija ostaje nepromjenjena. Odnosi dviju zemalja su mnogo širi od nepriznavanja nezavisnosti Kosova. Zasnivaju se na prijateljstvu dvaju naroda, rekla je ambasadorka Alona fischer -Kam. Navodi da se to vidi kroz sve veći broj izraelskih turista u Srbiji i dodaje da je Izrael jedan od vodećih investitora u nekretnine u Srbiji a uspjeh u toj oblasti je doveo i druge pa se sada ulaže i u agrotehnologiju, energiju, upravljanje vodama i ostalo. Premijer Hrvatske i predsjednik HDZ-a Andrej Plenković rekao je na komemoraciji povodom 18-godišnjice smrti Franje Tuđmana da je Hrvatska pod Tuđmanovim vođstvom u domovinskom ratu i uz žrtvu hrvatskih branitelja stekla slobodu. Hina prenosi da je Plenković rekao i da je vojno-policijskim operacijama Bljesak i Oluja oslobođen veliki dio okupiranog područja zemlje, ali je i u Bosni i Hercegovini promijenjena ravnoteža snaga. Kako kaže, Tuđman je prepoznao i znakove vremena, omogućio pomirenje hrvatskog naroda, ostvario demokratske procese, slobodnu i demokratsku Hrvatsku. Po njemu Tuđman je državničku viziju dokazao mirnom reintegracijom hrvatskog podunavlja i postavljanjem temelja hrvatskog evropskog puta i europeizacije društva. Predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta ocijenio je kao skandaloznu i anti-evropsku izjavu premijera Hrvatske Andreja Plenkovića da je Hrvatska pod tuđmanovim vođstvom u domovinskom ratu i uz žrtvu branitelja stekla slobodu. Andrej Plenković dobro zna da je nedavnom pravosnažnom presudom šestorici bivših lidera Herceg Bosne presuđeno da je Franjo Tuđman ratni zločinac jer je učestvovao u udruženom zločinačkom poduhvatu sa ciljem stvaranja etnički čiste Velike Hrvatske, navodi Linta. On ističe da su operacije Bljesak i Oluje bile zločinačkog karaktera i u funkciji ostvarenja Veliko Hrvatskog programa po uzoru na zloglasnu NDH. Nije Tuđman dokazao nikakvu državničku viziju zbog mirne reintegracije istočne Slavonije, Baranje i zapadnog Srema, već je dobro znao da nema podršku Sjedinjenih država za vojnu opciju, kao što je imao za područje zapadne Slavonije, sjeverne Dalmacije, Like, Kordune i Banije, ističe on. Libanske bezbjednostne snage upotrijebile su suzavac i vodene topove kako bi rastirale demonstrante oko američke ambasade u Bejrutu. Nema informacija o povrijeđenima, a na snimcima se vidi kako demonstranti bacaju kamenice na ambasadu. Kako se navodi, demonstranti su se okupili ispred ambasade zbog odluke predsjednika Sjedinjenih američkih država da prizna Jerusalim kao izraelsku prestonicu, prenosi Reuters. Učesnici protesta nosili su palestinske zastave i otvorili su vatru i bacali projektile na bezbednostne snage koje su postavile barikade na putu ka američkoj ambasadi na sjeveru Bejruta. U Kairu je juče održan vanredni sastanak Arabske lige na kome su ministri spojnih poslova, država članica, kritikovali odluku predsjednika Sjedinjenih Država da prizna Jerusalim kao prestonicu Izraela. Češki predsjednik Miloš Zeman kritikovao je Evropsku uniju nazivajući je kukavicom zbog reakcija Brisela nakon što je američki predsjednik Donald Trump priznao Jerusalim za glavni grad Izraela. Evropska unija kukavica čini sve da propalestinska teroristička struja prevlada nad proizraelskom strujom, rekao je Zeman. Zeman je na kongresu krajnje desničarske stranke SPD podsjetio da je i on u oktobru 2013. godine predložio presjedjenje ambasade Češke iz Tel Aviva u Jerusalim. Portparolka ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova poručila je zapadnim partnerima da bi trebalo da prestanu da tvrde kako je islamsku državu Siriju porazila međunarodna koalicija, a ne Rusija. Traga gospodo, prestanite sa tim. Vaši uspjesi su Irak, Libija i Afganistan, pa zato hajde ponosite se sa time, napisala je Zaharova na svom nalogu na Facebooku. Zaharova je time ujedno odgovorila na nedavnu izjevu francuskog ministra spoljnih poslova Jean-Yves Ledrijana koji je rekao da je Rusija neopravdano sebi prisvojila pobjedu nad islamskom državom u Siriji, prenosi TAS. Ledrian je u intervju u francuskoj televiziji BFM rekao da je međunarodna koalicija ta koja je istjerala teroriste islamske države sa njihovog položaja, dok je ruska vojska, kako je naveo, pomagala trupama sirijskog predsjednika Bašara El Asada da konačno oslobode Deir Ez Zor sa izvjesnim zakašnjenjem. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan kritikovao je odluku predsjednika Sjedinjenih Država Donalda Trumpa o premještanju ambasade Sjedinjenih Država u Jerusalim, optuživši Izrael da je okupatorska država. Erdogan je Jerusalim nazvao očima i crvenom linijom muslimanskog svijeta. Sudbina Jerusalima ne može biti ostavljena okupatoru koji od 1967. uzupira palestinske zemlje bez obzira na zakon i moral, izjavio je turski predsjednik. Izrael je nastavio da se širi i potiskuje Palestinu. Izrael je država okupacije. Oni napadaju civile, uključujući djecu u Gazi na zapadnoj obali, sprovodeći teror svojom policijom i svojim vojnicima, rekao je Erdogan, a prenijela je agencija MNA. On je rekao da je prethodni dana razgovarao sa svjetskim liderima kao i sa papom, dodavši da to nije samo muslimanska stvar, već je problem i za hrišćane i jevreje. Ministar inostranih poslova Austrije Sebastian Kurz ocijenio je da je situacija u Ukrajini potpuno zamršena i poručuje da sankcije Evropske unije protiv Rusije ostaju na snazi sve dok se situacija ne poboljša. Upitan da li će Austrija naredne nedelje na Savjetu Evrope glasati za produženje sankcija protiv Rusije, Kuc je rekao da se Austrija zalaže za bolju saradnju sa Moskvom. Nas cilj je da smanjimo tenzije. Neophodna je postepena primjena sporazuma iz Minska i postepeno poboljšanje na licu mjesta kako bi sa naše strane postepeno ukidali sankcije. Sve dok se situacija ne mijenja, ostaju na snazi sankcije, podvukao je Kurz. Književno društvo Njegoš povodom 170 godina Gorskog vijenca, a u okviru manifestacije Dani Njegoša 2017, organizovat će drugi skup posvećen Njegoševom dijelu, koji će se održati 12. decembra u Podgorici u knjižari Matice Srpske sa početkom u 19. časova. Skup su podržali Ministarstvo za kulturu i informisanje Srbije i Srpski nacionalni savjet Crne Gore. Njegoševo dijelo pokazalo se kao najpouzdani saradnik i ideolog srpske istorije i kulture u posljednjih vijek i po. Jezik Gorskog vijence bio je duhovna osnova i orijentir svih mislećih Srba u metafizičkim i istorijskim iskušenjima. U njegoševom dijelu Crna Gora je izrasla do najviših visina srpstva. U posljednjih vijek i po sve velike ličnosti našeg naroda imale su živi oslonac u njegoševom dijelu. Skup će tematskom besjedom otvoriti njegošolog Prof profesor Radmilo Marojević. U drugom dijelu skupa naši pjesnici govorit će stihove posvećene Njegošu. Nastupit će Ranko Jovović, Ilija Lakušić, Budimir Dubak, Višnja Kosović, Bećir Vuković, Milica Kralj, Novica Đurić, Dragan Bojović, Miljan Nikolić, Radomir Uljarević i Andrija Radulović. Muzički dio programa upotpunit će etnopojac Danica Crnogorčević. Završnu riječ da će predsjednik književnog društva Njegoš, književnik Milutin Mićović, dok će voditelj programa biti pjesnikinja Milica Bakrač. Manifestaciju su podržali Ministarstvo za kulturu i informisanje Srbije i Srpski nacionalni savjet Crne Gore. Rukometašice Srbije i Crne Gore odigrale su u Magdeburgu meč osmine finala na svjetskom prvenstvu u Njemačkoj. Crna Gora je slavila sa 31-29 i plasirala se u četvrt finale gdje će se sastati sa Francuskom. Rukometašice Srbije povele su na startu meča, ali su Crnogorke sustizale prednost u prvih desetak minuta da bi potom povele i zatim konstantno uvećavale prednost do 14.9 sa koliko se otišlo na pauzu u poluvremenu. U nastavku utakmice selekcije Srbije ni uspjela da nađe taktičko rješenje za raspoložene suparnice iz Crne Gore koje su održavale razliku do kraja meča i plasmana u četvrtvinale. Rukometašice Crne Gore u četvrtvinalu će se boriti sa selekcijom Francuske koja je nadigrala Mađarsku. Spuštena je zavijesa na jesenji dije šampionata u Telekom prvoj futbalskoj ligi. Danas su odigrane četiri odgođene utakmice u kojima su pobjede zabilježile ekipe Sutiske, Zete i Iskre, dok je jedan meč završen podjelom bodova. Prvi dio šampionata protekao je u znaku sjajne sutjeske koja je tek u prošlom kolu doživjela svoj prvi poraz od Budućnosti rezultatom 3-1. Nihšićani su danas rutinski savladali kom na Slatici pogotkom Igore Ivanovića sredinom prvog polovremena, pa su zbog poraza Budućnosti ponovo na ogromnih plus 13. Budućnost je na svom terenu poražena od iskrejto u samom finišu susreta što je novi šok za Podgorički klub. Zeta se učvrstila na trećoj poziciji pobjedom nad Dečićem u Tuzima, ali i dalje su na 7 bodova za ostatka i za budućnosti. Grbalji Petrovac u komšijskom derbiju podijelili bodove u meču bez golova. Dakle, budućnost Iskra 0-1, Kom Sutjeska 0-1, Dečić Zeta 1-2 i Grbalj Petrovac 0-0. Rudar je juče savladao mladost rezultatom 2-0 i najavio bolja izdanja u prolješnjom dijelu sezone. Prvenstvo će biti nastavljeno u februaru. Vrijeme u Crnoj gori. Umjereno do potpuno oblačno. Mjestimično sa kišom u prvom dijelu dana u višim planinskim predjelima mogući i slab snijeg i susnježica. Padavine uglavnom slabog do umjerenog intenziteta. Vjetar pojačan i jak, na udare ponegdje i veoma jak. Južnih smjerova, jutarnja temperatura od minus 6 do 7, najviša dnevna od 2 do 14 stepeni. U Podgorici umjereno do potpuno oblačno, povremeno sa kišom, vjetar povremeno umjeren do pojačan južnih smjerova. Jutarnja temperatura oko 2, najviša dnevna oko 10 stepeni. Pratili ste novosti Srpske radiotelevizije. Više informacija možete pročitati na našem internet portalu srpskenovine.cg.com. Prijatan ostatak večeri.